iz odbora Srpske napredne stranke, koja je u koaliciji sa najvećom bošnjačkom strankom, Sandžačkom demokratskom partijom, podsećaju da je Novi Pazar proteklih dana centar dešavanja kako na polju zdravstvene zaštite, građevinskih radova, tako i obeležavanjem početka omladinske radne akcije. Da je Novi Pazar centar brojnih pozitivnih dešavanja pokazuje činjenica da je protekle nedelje bio centar dešavanja kako na polju zdravstvene zaštite građevinskih radova, tako i obeležavanjem početka omladinske radne akcije. Građani su zadovoljni lepšim Novim Pazarom za koji se, da takav bude, najviše trude lokalna samouprava, odnosno koalicioni partneri Sandžačka demokratska partija i Srpska napredna stranka, koja je danas tim povodom održala konferenciju za novinare. Odeljenje za urologiju opšte bolnice Novom Pazaru dobilo je donaciju od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije, savremeni aparat za razbijanje kamena u mokraćnim kanalima i u bubrezima, što će proizvesti bolje uslove za rad kako lekara, tako i bolje uslove za lečenje pacijenata. Opštu bolnicu je stigao najsavremeniji 4K laserski aparat. Formiranje angiosale bit će prioritet u narednom periodu, ali i puno opreme za odeljenje fizijatrije, ortopedije i oftalmologije. Sve gore navedeno u opštoj bolnici i našom gradu poklanja Ministarstvo zdravlja u saglasnost Vlade Republike Srbije, a glavna politička snaga u njoj je Srpska napredna stranka sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem na čelu. Veličković dodaje da su predstavnici gradskog odbora SNS na Novi Pazar zadovoljni kako protiču građevinski radovi. Carska ćuprija, odnosno ulica Dimitrija Tucovića sa desne strane rijeke Raške, bit će kompletno sređena. Planira se sređivanje šetališta sa obe strane rečnog korita, kao i uklapanje mosta sa saobraćajnicama, izgradnja samih saobraćajnica, asfaltiranje platoa, osvetljenje i uređenje drvoreda. Sredstva od preko 50 miliona dinara izdvojili su Ministarstvo privrede i grad Novi Pazar. Veličković podseća da je politika koju zastupa ova stranka bolja država za sve građane. Naš posao je da razvijemo Novi Pazar, da gradimo puteve, škole, vrtiće, bolnice, jer složit ćete se, od toga nema ništa lepše i važnije.